Zaklinjem se na odanost Republici Srbiji i svojom čašću obavezujem da ću poštovati Ustav i zakon, da ću dužnost člana vlade vršiti savjesno, odgovorno i predano, i biti posvećen očuvanju Kosova i Metohije unutar Republike Srbije. Molim predsjednika, potpredsjednika i ministra vlade da potpišu i predaju tekst zakletve. Glasanje o izboru predsjednika i članova vlade Srbije bilo je javno i svaki poslanik je bio u prilici da se izjasni o predlogu i programu nove vlade. Sa 142 glasa za i 72 protiv, Narodna skupština je izabrala vladu. Cilj nove vlade biće da ojača temelj Srbije, a prioritet ekonomski oporavak zemlje, borba protiv korupcije i kriminala i ubrzanje evropskih integracija, rekao je mandatar Ivica Dačić u ekspozeu. Srbija neće priznati nezavisnost Kosova, ali je potrebno sprovođenje dogovora Beograda i Prištine, stoji u programu. Javna preduzeća neće biti privatizovana, a plate i penzije neće se zamrzavati. Vlada Srbije ima 17 ministarstava i 19 članova, od čega su 4 potpredsjednika.